Danas ćemo razgovarati o Katarini II. Velikoj, ruskoj carici bez jedne kapi ruske krvi u sebi, koja je napravila od ruskog carstva čudo. Također ćemo razgovarati o njenom životu i njezinim reformama kroz njenu vladavinu. Tko je bila Katarina? Katarina II., odnosno poznata kao Katarina II. Velika, bila je ruska carica njemačkog podrijetla i bila je udata za ruskog cara Petra III. Znači, rođena je 2. svibnja 1729. godine kao Sophie von Anhalt-Zerbst u Štetinu. Bila je kći pruskog generala Kristijana Augusta von Anhalt-Zerbst i s 16 godina se udala za ruskog cara Petra III. A od malih nogu su je zapravo roditelji pripremali da će biti vladarica, carica ili kraljica. Znači, kako ona zapravo uspjela postati ruskom caricom, tako što je 1762. godine njezin muž Petar III. Ubijen od strane braće Orlov i Grigorija Potemkina. Izveden je državni prevrat i Katarina dolazi na prijestolje i smatra se da je ona bila povezana sa smrti njezinog muža i da ga je ona bacila u tamnicu gdje je i ubijen zato što su imali strašno nesretan brak i zbog Petra, zato što je Petar imao jako čudan karakter, znači donosio je odluke prebrzo i to mu se pretvaralo u jako velike greške. Potpisao je mir 1762. godine i vratio je sve kao posjede Pruskoj, samo zato što je se divio pruskom vladaru Fridriku II., a usto je bio jako sklon u pijanju i s lakoćom je ljude osuđivao na smrtnu kaznu, bio je jako okrutan i imali su u braku 4 djece, koji se također smatra da nijedno dijete nije Petrovo, zato što je Petar bio neplodan i tako da se smatralo da je ti kao 4 djece zapravo nastalo u mnogim Katarininim izvanbračnim vezama. Znači, vladavina Katarine II. Velike je poznata po tome što je Katarina nastavila modernizaciju Rusije na drugačiji način. Bila je vrlo mudra, usto je bila inteligentna i odlučila je da će promijeniti rusko carstvo prema prosvjetiteljskim reformama. Znači, prve promjene u carstvu su bile te što se ona oslanjala na plemstvo, ali bez obveze da plemići služe u državnoj administraciji i također je održavala mnoge veze sa europskim filozofima. U najboljim odnosima je bila sa Voltairom i Diderotom i od tu je zapravo dolazi nadimak Katarina II. Velika. I koliko god se zapravo njen sustav činio modernim, i dalje se temeljio na kmetstvu. Promijenila je kulturni život Rusije, znači oslanjala se na prosvjetiteljske reforme i zbog toga je to uključivalo rad na umjetnosti i edukaciji i ona je zato zaslužna zašto danas djevojčice idu u školu. Prvo je otvorila privatne škole samo za djevojčice, a kasnije diljem carstva je otvorila škole za ostalu djecu i uz to je sponzorirala brojne kulturne projekte i napisala je nekoliko libreta za opere. Znači, njena vanjsko-politička nastojanja, budući da je Petar izborio izlaz na Baltik i mnogo je ratovao i uspio je osvojiti mnogo posjeda u Rusiji, Katarina je svoja vanjsko-politička nastojanja krenula prema jugu i za vrijeme njene vladavine je u 3 rata uspjela izboriti izlaz na Crno more. I tu imamo mir u Kučuk kaj na Riđiju. Znači, mirom u Kučuk kaj na Riđiju 1774. godine je ruski vladar dobio status zaštitnika pravoslavnog stanovništva u Osmanskom carstvu i protektorat nad mongolskim kanatom u Krimu. Znači, uglavnom Rusija i njeni posjedi, ovo se sve dogodilo za vrijeme vladavine Katarine II. Velike. Znači, Rusija je anektirala cijeli Krim i moćnom flotom u lukama Sevastopolju i Odesi uspostavila trajnu stajaču vojsku na jugu i također je Rusija sudjelovala u podjeli Poljske i kolonizaciji Ukrajine i Bjelorusije. Jemeljan Pugačov bio je ataman koji je vodio ustanak 1773. godine protiv Katarine, lažno predstavljajući se kao Petar. Razlog zašto je zapravo ustanak pokrenut je zato što
se uglavnom, kao što sam već spomenula, njen sustav se i dalje temeljio na kmetstvu i položaj seljaka je bio sve gori i gori, ali međutim ustanak je krvavo ugušen nakon 2 godine. Nakaz. Znači, nakaz je bio zapravo program Katarininih reformi koji je Katarina objavila 1767. godine i vamo imamo 3 primjera reformi iz nakaza. Znači, 11. reforma je glasila: svaka druga uprava ne samo da bi Rusiji bila štetna, nego bi na kraju bila i ubitačna. 99. reforma je glasila: sve kazne koje mogu nagraditi ljudsko tijelo moraju se ukinuti. I 245. reforma glasi: poradite da se ljudi boje zakona, osim njih nikoga da se ne boje. Uglavnom, o smrti Katarine Velike ne znamo puno, ali uglavnom, znači, kraj Katarinine vladavine je Rusija dočekala kao velika sila i Katarina je nakon smrti proglašena majkom domovine i ljudi su mnogo žalovali nakon njene smrti. I neke zanimljivosti o Katarini, znači imala je čak 300 ljubavnika, imala je čak jednu i ljubavnicu, zato što je smatrala da ona jednostavno mora biti prva koja će eksperimentirati. Jedan od ljubavnika je bio Grigorij Potemkin, jedan od ubojica njenog muža, i to je zapravo razlog zašto se smatra da je ona povezana sa smrću Petra Velikog. Bila je takozvani tomboy, znači kad je bila dijete imala je nadimak Fike zato što se družila samo sa dječacima. Dugo vremena se vjerovalo da je umrla na toaletu, navodno je bila gluha i bila je kao među prvim vladaricama koja je zapravo zaslužna za razvoj cjepiva. Ona se prva cijepila protiv boginja jer je shvatila koliko su epidemije opasne za Rusiju i njezinu vladavinu i uvijek je bila zapravo zainteresirana za te kao medicinske prakse i imala je jako bizaran fetiš na škakljanje nogu. Imala je svoje zadužene ljude koji su joj kao iz dana u dan škakljali noge. To je to. Hvala na pažnji.